Dobro večer, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije, ja sam Dejan Jeremić, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Neredi širom Sjedinjenih Američkih Država. Najmanje 5600 ljudi uhapšeno od izbijanja demonstracije u znak protesta zbog smrti Georgea Floyda. Trebalo bi ukinuti sve mere ograničenja, izjavio epidemiolog Branislav Tiodorović. Zabeležena nova 24 slučaja zaraze. Radovi u takozvana 4 Beogradska bulevara kasne više od 6 meseci. Aktivistkinje pokreta Dosta je bilo napadnute tokom prikupljanja potpisa na Vračaru. Više javno tužilaštvo u Beogradu pozvalo Igora Jurića da iznese bliže podatke o tvrdnji za postojanje političara pedofila. Najmanje 5600 ljudi uhapšeno je u gradovima širom Sjedinjenih Američkih Država od izbijanja demonstracije u znak protesta zbog smrti Georgea Floyda. Predsednik Donald Trump poručio je da će razmestiti hiljade naoružanih vojnika i snage za održavanje reda i zakona kako bi zaustavio nasilje. Uprkos uvođenju policijskog časa i postavljanju policijskih i vojnih snaga na ulice, nemiri i protesti ne jenjavaju. Georgeu Floydu je stalo srce usled gušenja izazvanog pritiskanjem vrata, zaključio je patolog i Floydovu smrt okarakterisao kao ubistvo. Kompresija je Floydu zaustavila dotok krvi do mozga, a pritisak na leđa otežavao disanje, saopštio je advokat porodice preminulog koja je zatražila obdukciju. On je tražio da optužnica protiv policajca Dereka Šovina bude preinačena iz ubistva trećeg stepena u ubistvo prvog stepena, kao i da ostala tri policajca koje su prisustvovala činu budu optužena. Povodom Floydove smrti širom Amerike nastavljaju se protesti građana. Kako navodi Associated Press, više od 5600 ljudi uhapšeno je u proteklih nedelju dana zbog krađe, blokiranja puteva i kršenja policijskog časa, koji je zbog ovih nemira uveo predsednik zemlje Donald Trump. On je najavio mobilisanje svih dostupnih civilnih i vojnih resursa i svim guvernerima preporučio upošljavanje nacionalne garde za suzbijanje nereda. These are not acts of peaceful protests. Ovo nisu akti mirnih protesta, ovo su akti domaćeg terorizma. Uništavanje nevinih života i prosipanje nevine krvi je uvreda za čovečanstvo i zločin protiv Boga. Americi je potrebno stvaranje, ne razaranje, dodao je Trump. Upravo šaljem hiljade i hiljade teško naoružanih vojnika, vojnog osoblja i predstavnika policije da zaustave pobune, krađe, vandalizam, napade i uništavanje imovine. Ipak, građani za sada i dalje masovno izlaze na ulice u znak protesta protiv policijske brutalnosti. Ja sam tačno preko puta Medicinskog fakulteta Univerziteta Minnesote. Tu odmah ispred Bulvikin bara i Urban Jungle radnje, nacionalna garda ispaljuje suzavac i gumene metke. Napolju je nenormalno, suludo je. Žrtva sam razbojništva, ljudi koji nisu zapravo deo protesta, pravih protesta, bacili su ciglu kroz izlog. Ja sam mali preduzetnik već 17 godina, rođen i odrastao ovde u južnom Minneapolisu. Obustavljaju sve upravo, niko nije nasilan ni malo, koriste suzavac bez ikakvog razloga. Obdukcija koju je tražila Floydova porodica razlikuje se od službene. Službena obdukcija je kao razloge smrti navela i bolest koronarnih arterija i visoki pritisak, dok obdukcija koju je tražila porodica nije našla dokaze o srčanim bolestima, te zaključila da je Floyd bio zdrav. Katarina Vuković, Slobodna televizija. Na administrativnom prelazu Jarinje i dalje su kilometarske kolone teretnih vozila koja čekaju da im se odobri ulazak iz centralne Srbije na teritoriju Kosova i Metohije, nakon što je vlada u Prištini uvela nove mere reciprociteta kojima se zahteva da u pratećoj dokumentaciji piše Republika Kosovo. Odlazeća vlada Kosova, premijera Aljbina Kurtija, odlučila je u subotu da zabrani ulazak kamionima sa robom iz Srbije kojima u pratećoj dokumentaciji ne piše Republika Kosovo. U koloni na prelazu Jarinje stoje kamioni sa srpskim tablicama koji prevoze stranu robu, kao i teretna vozila sa tablicama nekih drugih država, Slovenije i Bosne i Hercegovine, koje su samo u tranzitu. Trebalo bi ukinuti sve mere ograničenja uvedene zbog pojave koronavirusa, izjavio je epidemiolog Branislav Tiodorović, koji ne očekuje drugi talas COVID-19. Upozorio je na to da građani moraju da nose zaštitne maske u zatvorenom prostoru i da moraju redovno da peru ruke.
Ukoliko tako budu radili, za 14 dana bit ćemo zemlja bez korone, garantujem, zaključuje Tiodorović. A prema zvaničnim podacima Instituta za javno zdravlje Batut, u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa u Srbiji je preminula jedna osoba, a potvrđeno je 24 novozaraženih. Testirane su 4372 osobe, a od početka pandemije ukupno su testirane 252132 osobe. Ukupno do sada registrovane su 11454 zaražene osobe. Radovi u takozvana četiri bulevara, odnosno u ulicama Kraljice Marije, 27. marta, Đorđa Vašingtona i Cara Dušana, počeli su 15. juna 2019. godine. Tada su podeljeni u šest faza i trebalo je da budu gotovi do kraja 2019. Danas, 2. juna, radovi i dalje traju. 20. avgust i 30. oktobar 2019. godine, 1. januar i 1. jun 2020. Samo su neki od rokova koji su probijeni za rekonstrukciju četiri ulice u Beogradu, kolokvijalno nazvane četiri bulevara. Raskopane ulice i trotoari, cevi na sred puta, šljunak, prašina, mimoilaženje automobila i pešaka. Sve to je realnost sa kojom se stanari ulica Cara Dušana 27. marta, Kraljice Marije i Đorđa Vašingtona suočavaju već godinu dana. Tuga, to je jedino što mogu kažem. Ali vidim da dole se zove kod Beloni pice pijace, to napreduje mnogo brže. Valjda ono, su naši način da sklepaju to na brzaka. Ne živim u kraju, ali da mi je muka od ovih radova muka, pošto tu radim na Dorćulu, znači godinu i po dana čini mi se, ovo je katastrofa. Ulica je bila neprohodna mesecima. Skoro godinu dana, ne možete, ajte zamislite hitnu pomoć ako trebate majstora, masa stvari, a da vam ne kažem koliko je za nas starije teško hodati po ovome, zaista mislim da je krajnje vreme da nešto uradi. Počeli su dole, ovo nisu završili, jer nema logike. Pa bilo bi dobro da se to ne radi svake godine ili uoči izbora, jer malo je pravilno. Građani kažu da nemaju kome da se obrate. Obećanja su sve što su dobijali od nadležnih. Obećanja i molba da se strpe. Predsjednik Centralne Beogradske opštine Stari grad Marko Bastać kaže da će gradska vlast odgovarati za sve probijene rokove i sva nedela koja su počinjena onog trenutka kada vlast padne. Ne postoji ni jedna instanca koju vi možete sad da se žalite, jer oni bukvalno proglašavaju radove, odnosno rokove i stalno ih menjaju. I to više nema nikakve logike, niti oni naplaćuju penale tim firmama koje kasne sa izvođenjem radova, to su samo odluke gradskih čelnika kada će odrediti same rokove. I dok u Cara Dušana radovi koliko toliko teku, malo niže, u ulici Đorđa Vašingtona radovi su stali. Građani hodaju tramvajskim šinama, mašine nepomično stoje, a saobraćaj se odvija bez ikakve signalizacije. Da li će neki novi rokovi biti ispoštovani? Građani su skeptični. Dragan Todorović, Slobodna televizija. Sledi predizborni blok. Mi srpski radikali se zalažemo za osnivanje klinike za lečenje retkih bolesti u Srbiji. Ukoliko već imamo dovoljno novca u budžetu, treba novac preusmeriti da se jedna takva klinika osnuje pred nekih drugih projekata. Ta klinika bi bila samoodrživa, mogla bi da bude otvorena za pacijente iz regiona i iz ostatka Evrope, a mi bi zauvek zaboravili na lečenje dece i ostalih građana Srbije SMS porukama. Ukoliko u ovom poslu ne mogu da uradim nešto čega će imati korist moj narod, moja država i društvo u kojem živimo, onda se politikom neću ni baviti i verujte da apsolutno sa tim neću imati problem. Ovo je zemlja koju niko ne koristi. U sred srede Vojvodine, jako blizu Novog Sada, vlasništvo je države. Ovo bi mogla za 15 godina da bude jedna odlična šuma. Dobra vest je da nećemo dozvoliti da se naša Vojvodina pretvori u pustinju. Nove šume, to nam treba. Nerazjašnjena ubistva ne smiju biti dio naše političke i pravne realnosti. Nažalost, u ovoj zemlji, a posebno na području Sandžaka i Novog Pazara, imamo nerazjašnjena ubistva za koja čak nemamo ni ozbiljne tužilačke i pravosudne aktivnosti. Mnogo toga u Srbiji treba promeniti. A da bismo to uradili, moramo je decentralizovati.
Dakle, moramo omogućiti ravnomeran razvoj svih regiona u Srbiji. Nije logično da plata u Beogradu, prosečna plata u Beogradu bude veća od plate u unutrašnjosti Srbije 15.000 dinara i više. To moramo promeniti zarad svih nas. Zdrava i bolja Srbija. Zdravo da pobedi. Uslovi u kojima skupljamo potpise, dragi građani, su potpuno nefer. Potpuno vlast manipuliše taj proces kako bi potpomogla one političke opcije sa kojima sutra može da sarađuje u tom vrzinom kolu koje ja zovem dođem ti, dođeš mi. Mahom je reč o političkim pokretima kojima je zajedničko da je glavna njihova politika da EU nema alternativu. Čak i EU učestvuje u kompletnom tom procesu. Cilj im je Skupština Srbija u kojoj će i vlast i opozicija biti isključivo pro-EU orijentisane i da u njoj ne bude ni jedna opcija koja je EU skeptična. Danas oko 11 časova aktivistkinje pokreta Dosta je bilo, koje prikupljaju potpise za izbore na Vračaru, napalo je nepoznato lice, a tom prilikom oštećen je štand postavljen u Njegoševoj ulici ispred zgrade opštine Vračar. Ovom prilikom on je izneo salvu uvreda na račun lidera Dosta je bilo i samih aktivistkinja, potom je vrlo grubo odurnuo aktivistkinju Dosta je bilo, da bi mogao da šutne štand, što je uradio sekund kasnije. Naše aktivistkinje pretrpele su ogromnu neprijatnost i mogle su da pretrpe takođe i fizički napad, što se na sreću nije desilo. Mi smo ovome obavestili sve nadležne organe i nadamo se da će u roku reagovati. Ovo je drugi po redu napad na aktivista Dosta je bilo, koji smo pretrpeli tokom procesa prikupljanja potpisa. Podsećam gledalce Slobodne televizije da smo nedavno doživeli pokušaj obijanja naših prostorija na Novom Beogradu i ovaj pokušaj obijanja smo prijavili nadležnim organima koji će, nadamo se, reagovati u nekom zadovoljavajućem roku. Više javno tužilaštvo u Beogradu formiralo je predmet i pozvalo Igora Jurića da povodom navoda koje je izneo u medijima iznese bliže podatke koji su neophodni za dalje postupanje nadležnog javnog tužilaštva. Informacije koje već 3 meseca kruže u javnosti uznemirile su građane otkako je Jurić ispričao da posjeduje određene dokaze o političaru koji će učestvovati na predstojećim izborima, a koji se dovodi u vezu sa pedofilijom. Ti dokazi, po Jurićevom mišljenju, nisu dovoljno jaki da osumnječenog zasigurno smesti iza rešetaka, što je prema njegovim rečima jedan od razloga zbog kog do sada ništa konkretno nije učinio. Učenici 8. razreda danas su na probi male mature rešavali test iz matematike koji nakon 2,5 meseca rade u školskim klupama. U osnovnoj školi Skadarlije u Beogradu 46 đaka završnog razreda radilo je probni test. Zbog koronavirusa bili su raspoređeni u 5 učionica i na taj način poštovana je mera distance, ali i smanjena mogućnost bilo kakvog prepisivanja. Direktorka osnovne škole Skadarlija Mirjana Sloboda kaže da je proba male mature organizovana u skladu sa uputstvima koje je stiglo iz Ministarstva prosvete. Novina je to što se pregleda na drugačiji način. Dakle, testovi su drugačije osmišljeni, skeniraju se u Zavodu za vrednovanje kvaliteta, postoje pitanja otvorenog i zatvorenog tipa, znači većinu pitanja pregleda softver, ali ostaje određeni procenat pitanja koji je neophodno da pregleda osoba, dakle profesor, i oni će biti pregledani takođe kompjuterski. Ono što je takođe dobro i što nas ubeđuje da će sve biti pravično, to je da svaki zadatak otvorenog tipa pregleda 2 nastavnika. Ukoliko ima neslaganja u proceni odgovora, onda se to komisijski, da kažem, određuje koji je tačan odgovor, da bi dete naravno dobilo maksimalan broj bodova. Rezultate probnog testa, pa ovo je sad probni, znači pregleda se 3., 4. i 5. juna, 3. je srpski, pa matematika, pa kombinovani, tako da eto, dan dva posle toga. I na probnom završnom danas apsolutno radimo sve u skladu sa uputstvom, tako da se nadam da nećemo imati problem. Iz Ministarstva rada nije odgovoreno na otvoreno pismo Saveza samostalnih sindikata Kragujevca od 25. maja, u kome je ukazano na to
da su državna preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom izuzeta iz pomoći u iznosu od 3 minimalne zarade za razliku od privatnih istog tipa. Predsjednik Saveza Jugoslav Ristić izjavio je da nereagovanje ministarstva da pomogne i državnim preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom vodi samo ka jednom zaključku, da država ne želi takva preduzeća u svom vlasništvu. Među preduzećima koja nisu dobila takvu pomoć države je i Grafopromet, koji zapošljava 30 radnika, među kojima je i 18 osoba sa invaliditetom. U Srbiji postoji 57 preduzeća koje se bave profesionalnom rehabilitacijom i zapošljavanjem osoba sa invaliditetom, od kojih je 16 u državnom vlasništvu, a ostala su privatna. Grčka će platiti smeštaj turistima koji budu pozitivni na koronavirus tokom boravka u toj zemlji, izjavio je portparol grčke vlade Stelios Petsas. To smo radili u prošlosti i nastavit ćemo i dalje tako, rekao Petsas i istakao da je cilj vlade da osigura maksimalnu sigurnost za stanovnike i posetioce. Grčka će za međunarodne letove biti otvorena 15. jula, a Ministarstvo turizma nedavno je objavilo da od 15. juna otvara granice za turiste iz 29 država. Za ulazak u zemlju nije potreban negativan test na koronavirus, niti je obavezan boravak u karantinu. Ipak, bit će rađeno nasumično testiranje onih koji pređu granicu. Sličan plan prošle nedelje objavio je i Kipar. I da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme.